Laktaši su u prvom kolu prve lige remizirali sa Željezničarom kući 1-1. Dosta propuštenih prilika vaše ekipe i na kraju ste se morali zadovoljiti bodom. Komentar. Čestitam prije svega Željezničar na osvojenom bodu. Oni su danas i došli od prilike tako postavili se da ovdje pokušaju da se odbrane. Uspjeli su na kraju, smatram da smo mi propustili neke te prilike prvo pod vremenom, ne prilike, već nismo kreirali, nismo uspjeli da uradimo što smo planirali. Željezničar sa tom postavkom nazad 5-3-2 izuzetno zatvorio nas, nismo u prvom poluvremenu uopšte bili na nivou i potrošili smo čitavo poluvrijeme. U drugom poluvremenu smo reagovali na vrijeme, postigli gol i onda dobijemo iz kornera, iz projekta, iz odbijene lopte gol za 1-1, na kraju postavit će se konačan rezultat. Jesmo, pokušavali smo do kraja da dođemo do sva tri boda, momci su dali koliko su mogli, ali i protivnik se pitao, ja im ovom prilikom još jednom čestitam na osvojenom bodu, a mi se okrećemo dalje radu.